Deseto kolo prve lige Republike Srpske za košarkaše donio je pravu poslasticu. Sastali su se prošlogodišnji finalisti play-offa Prijedor i ekipa studenta iz Banja Luke. I jedni i drugi su ovaj susret ušli nakon poraza u prošlom kolu. Te je ovo bila sjajna prilika da poprave utisak, ali po riječima trenera Palalića, ovog puta su bili bolji gosti. Nismo odigrali toliko loše, koliko je to bio neki pritisak kod kuće na tim domaćim terenu, na domaćem terenu uvijek igramo znatno teže. Ovo je ovaj derbi, studenti odlična ekipa, iako ove godine po tabeli nemaju baš najbolje rezultate, međutim tek je 10. kolo, ima tu dosta da se igra, ova je liga dosta izjednačena, svakog može da pobjedi. Imali smo svoje šanse, oni su vodili, imali konce igre u svojim rukama tokom većeg dijela, u trećoj četvrtini smo uspjeli da ih stignemo, u par navrata smo imali šansu da prelomimo utakmicu na naš korist, pravili smo neke brzoplete greške, dosta umora, dosta ovaj naporan raspored i gust i kup i prvenstvene utakmice, nemamo baš širok roster za takav napor, međutim ovo je samo jedan poraz koji je ni prvi ni posljednji. Ja momcima nemam šta puno da zamjerim, jednostavno možda je ova pauza što će sad doći u prvenstvu do 14. ono dobro dođe da se malo osvježimo. Iako trener Banja Lučana Aleksandar Čekić nije mogao da računa na dvojicu ključnih igrača Nemanju Nikolića i Bošku Bojovića, koji nisu nastupali iz razloga što su bili sa mladom selekcijom BiH na evropskom prvenstvu. Ipak su ovu utakmicu odigrali u veoma visokom ritmu. Ovo je bilo jedan derbi i uvijek će tako biti kada jedna banjalučka ekipa, u ovom slučaju mi, igra protiv ekipe Prijedora, tako da vjerujem da je bilo zanimljivo i gledati na tribinama. Navikli smo, Liga Republike Srpske donosi i teže terene u smislu uslova, ali ne treba to nikad bude opravdanje, jer je tako i igračima i jedne i druge ekipe i sudijama i trenerima, treba što prije da se adaptira ekipa koja želi da odnese bodove u uslovima koje ste spomenuli. Nakon 10 kola Prijedor je na 4. poziciji sa osvojenih 17 bodova, Studenti iz Banja Luke na 5. sa 15. Ono što trebamo istaći je da su Prijedorčani nezainteresovani za košarku. Sramotno je i jadno bilo sinoć u dvorani, gdje je ukupno rekordni bio mali broj gledalaca. Prijedor je uvijek bio grad košarke, ali pokazalo se da i pored odličnih rezultata, danas Prijedorčane ne zanima niti jedan sport.